Američki pilot priznao je posle 21 godinu da srpska PVO je pogodila još jedan F-117 nad Novim Beogradom. Nije poznat tačan datum kada se obaranje desilo, ali je sigurno da se ovaj događaj odigrao tokom aprila 1990. godine posle obaranja prvog F-117. Priča o tome kako je supermoderni američki nevidljivi avion F-117 Nighthawk oboren iza neba Srbije završio u blatu sela Buđenovci ispričana je već stotinama puta, ali do sada je potpuno nepoznato ostalo da je tokom NATO bombardovanja pogođen najmanje još jedan nevidljivi avion. Američki portal The Drive navodi da su detalji o tome šta se desilo sa drugim avionom postali su poznati tek nedavno, a potpukovnik vazduhoplovstva SAD u penziji Charlie Heinlein i bivši pilot F-117 u podcastu Afterburn lično je potvrdio ono što je dugi niz godina bila samo glasina. Naša PVO je uspjela da pogodi drugi stealth avion, ali on ipak uspio da se vrati u bazu u Nemačkoj. Nije poznat tačan datum kada se obaranje desilo, ali je sigurno da se ovaj događaj odigrao tokom aprila 1990. godine posle obaranja prvog F-117. Podsjetimo, četvrtog dana NATO bombardovanja, pripadnici 3. raketnog diviziona 250. raketne brigade protivvazdušne odbrane vojske Jugoslavije oborili su F-117A, američko čudo od aviona izrađen u stealth tehnologiji koje je svoju reputaciju nevidljivog steklu u Zalivskom ratu u Iraku. Pilota Dejla Zelka su američke snage uspale bezbedno da evakuišu, a njegov avion je završio na njivi u ataru sela Buđenovci kod Rume. U svom svedočenju, Heinlein je opisao kako je pogođen drugi F-117. On je naveo da su u akciji nad Beogradom iz baze u Nemačkoj krenula dva nevidljiva aviona praćena letelicama F-16. On je bio pilotirao jednim F-117, a kada su se našli iza Novog Beograda, oba nevidljiva su bila napadnuta raketama SAM koje je ispalila srpska PVO. Pogledao sam udesno na nebo nad Beogradom i video ogromnu raketu kako se približava. Izgledala je kao Saturn. Znao sam da je moj momak broj 2 tamo negde. Tada sam video još jedno lansiranje i veliki sjaj, dim, a onda vatrenu kuglu koja dolazi prema meni. Američki pilot navodi da je on ipak uspeo da izbjegne eksploziju projektila i obaranje svog aviona uz pomoć autopilota i da izvrši svoju misiju, odnosno bombarduje zadati cilj. U povratku je međutim shvatio da je drugi avion ozbiljno oštećen, ali su obe letelice ipak uspjele da se vrate u bazu. Heinlein je na kraju svog svjedočenja priznao da mu je ova epizoda ostala u pamćenju kao najstrašnija u njegovoj bogatoj letačkoj karijeri. Prenosi espresso.rs